Dobro veče, ovo je Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana za početak. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine potvrdila rezultate izbora u našoj zemlji. Naknadno potvrda dva mandata. INSKO pred Vijećem sigurnosti UN-a. Pogoršana situacija u Bosni i Hercegovini u proteklih pola godine. Sjedinjene Američke Države. Izbori za zastupnički dom kongresa te trećinu senata. Hoće li ishod glasanja utjecati na Trumpovo predsjedavanje? Rezultati opštih izbora u Bosni i Hercegovini su potvrđeni. Izuzetak su dva mandata koja su bila predmetom žalbi stranaka. CIK nakon presuda Apelacionog suda Bosne i Hercegovine odlučivao juče. Kako je najavljeno, naredni korak je formiranje vlasti, ali što je najbitnije, odlučivanje o načinu popune Federalnog doma naroda. Jednoglasnom odlukom članova CIK-a rezultati oktobarskih izbora u BiH su potvrđeni i objavljeni na stranici CIK-a BiH. Izuzetak su dva mandata, jedan dodijeljen na dodatnoj kompenzacijskoj listi i to iz minimalne kvote Srba Miomirke Melang iz naše stranke u federalnom parlamentu te mandat iz kvote Bošnjaka u Narodnoj skupštini Denisu Šuliću iz SNSD-a. Evo objašnjenja kako je gospođi Melang dodijeljen mandat, iako je apelacijski sud uvažio žalbe da ga nije mogla dobiti jer nije bila na kompenzaciji listi. Oko nedostajućeg kompenzacijskog mandata za parlament federacije nije podobno da se ovdje objašnjava jer ono, to objašnjenje se nalazi u odluci našoj koja još nije pravosnažna i koja je dostavljena strankama, prema tome ne možemo je ovako komentarisati. Komentiran je i slučaj Gorana Opsence, kandidata HDZ-a BiH kojem je iz kvote Srba dodijeljen mandat u federalnom parlamentu. Iako je Opsenca lično potvrdio da nije potpisao izjavu o prihvatanju mandata, izjasnio se kao Srbin, rečeno je da taj slučaj i nije bio predmet spora. Mi u skladu sa zakonom primjenjujemo ono što je on i svi drugi svojeručno potpisao i ovjerio i to je za nas merodavno. Naknadna izjavljivanja šta ko želio da bude, imali smo ti dosta situacija, se ne uvažavaju. Zanimljivo je da su uprko sopstvenoj odluci da se u jednom izbornom ciklusu od 4 godine ne može mijenjati nacionalnost, tek na intervenciju apelacijskog suda umjesto Nini Bukailović, SDS-ovoj kandidatkinji, koja se izjašnjava kao Bošnjakinja, a prije 2 godine Srpkinja, dodijelili mandat Denisu Šuliću. Saopćeno je i da će narednih dana krenuti u raspravu u drugu fazu, a to je posredan izbor i formiranje Doma naroda. Kad bude to bilo, bit će na sjednici, bit će javno, pratite kao i do sada i Centralna izborna komisija će donijeti odluku onako na način kako je to propisano zakonom. Logično novinarsko pitanje nakon potvrđivanja izbornih rezultata su i rokovi o formiranju različitih nivoa vlasti. Propisani ustavima, pa je tako propisano da će se konstituiranje kantonalnih skupština zakazati u roku od 20 dana od dana potvrđivanja izbornih rezultata, 30 dana kada je u pitanju predstavnički dom i dom naroda parlamenta federacije, 10 dana kantonalne skupštine. Rok za kantonalne skupštine jeste 10 dana, za federalni parlament i Narodnu skupštinu 20 dana, a 30 dana za državni parlament. Iako je već sad očigledno da će biti kašnjenja, naročito kad je u pitanju formiranje domova naroda. Ne prestaju reakcije na moguću odluku Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine kada je riječ o popunjavanju doma naroda. Glavno je pitanje da li u tom procesu koristiti popis stanovništva iz 1991. ili 2013. godine. Ukoliko CIK odluči koristiti popis iz 2013. SDP, DF i naša stranka najavljuju blokadu svih procesa u Bosni i Hercegovini. Centralna izborna komisija BiH priprema odluku koja će značiti državni udar na Bosnu i Hercegovinu, stav je 3 stranke. Ističu da CIK-u osnova za izračun broja delegata u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine mora biti popis iz 1991. godine, a ne 2013. te da se mora poštovati ustavna odredba prema kojoj u Dom naroda ulaze po jedan Bošnjak, Srbin i Hrvat iz svakog kantona ako su izabrani u kantonalne skupštine. Odluku kojom bi se prekršilo pravilo 1-1-1 zagarantovanu Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine da iz svake kantonalne skupštine u kojoj je izabran najmanje jedan predstavnik konstitutivnog naroda bude takav predstavnik i u Domu naroda. Time se u stvari
krši Ustav Bosne i Hercegovine. Članove CIK-a upozoravaju da u ovoj instituciji ne radi da bi ispunjavali želje svojih političkih mentora. Ukoliko budu glasali za odluku da se raspodjela mandata u Domu naroda federalnog parlamenta vrši prema popisu iz 2013. godine, to će za sobom povući njihovu krivičnu odgovornost, upozoravaju predstavnici tri stranke. Ukoliko se to desi, da će zato i osobno, pojedinačno, krivično, pravno odgovarat, vidjet će kako i na koji način, i da budu svjesni te činjenice da mi na ovom putu im nećemo ustuknuti. Iz CIK-a odgovaraju da se na ovaj način pokušava vršiti pritisak na njihovu nezavisnost. Naša odluka u svakom i eventualno toj famoznoj našoj namjeri, kakva god bude, podliježe, ako je pojedinačna odluka, provjeri suda Bosne i Hercegovine, neko ima pravo žalbu sudu Bosne i Hercegovine, a u pitanjima ljudskih prava izbora ponekad i Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Dok se čeka odluka CIK-a, Ustavni sud BiH uskoro će razmatrati apelaciju Borjane Krišto, koja je zatražila da ovaj sud izbriše odredbe koje utvrđuju da se iz svakog kantona bira po jedan delegat u Dom naroda. Odluka Ustavnog suda koja će odrediti budućnost Bosne i Hercegovine i vratit će nas ili korak unazad ili će nas pomjeriti malo bliže Evropi. Ističu da HDZ BiH preko hrvatskih evropskih parlamentaraca i osoba bliskih njima u Evropskom parlamentu vrši pritisak na strane članove Ustavnog suda BiH kako bi utjecali na njihovu odluku po apelaciji Borjane Krišto, inače zamjenice predsjednika HDZ-a BiH. Poslanici Skupštine BPK Goražde na vanrednom zasjedanju zaključili su da će tražiti utvrđivanje eventualne odgovornosti CIK-a ukoliko se za raspodjelu mandata u Dom naroda odluče za korištenje podataka iz popisa 2013. godine. Sve političke partije koje imaju svoje poslanike u kantonalnoj skupštini jednoglasne su u ocjeni kako je na sceni pokušaj rušenja ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Iako su poslanici imali različite stavove o reakcijama na najavu CIK-a da će za dodjelu mandata u Dom naroda imati u vidu između ostaloga i popis iz 2013. svi se slažu u ocjeni da je CIK i samom najavom takvog postupanja izašao iz okvira Ustava. Generalna je ocjena da će posljedice takve odluke biti nesagledive. Eliminacija manjih kantona, stvaranje megakantona, stvaranje trećeg entiteta, nakon toga tri državice, nakon toga samoopredjeljenje i raspad Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da ljudi u svojim glavama imaju te namjere. Zato su zatražili od tužilaštva da ispita moguće neustavno djelovanje CIK-a, pozivajući istovremeno i poslanike državnog parlamenta na hitnu smjenu komisije. Jedan od zaključaka je i preispitivanje odluke o izboru delegata iz ovog kantona u Dom naroda, ako se bude koristio popis iz 2013. Komisija na ovaj način žestoko krši prije svega Vašingtonski sporazum iz 1994. godine, na koji se naslanja Ustav Federacije, i time ona uvodi bezvlašće u Federaciji Bosne i Hercegovine i nemogućnost implementacije izbornih rezultata za koje se ona izvješto zalagala. Ovdje se sada mi pribojavamo jednog tehničkog tijela kome je neko dao zadatak da pomalo zapraši i jednostavno ta prašina da nas počinje da prepada iz razloga što nam pada u oči. Važno je napomenuti da je BPK Goražde u mandatu 2014-2018 u Domu naroda federalnog parlamenta imao 4 delegata, 3 svakog konstitutivnog naroda i jednog iz reda ostalih. Primjenom popisa iz 2013. ovaj kanton u Domu naroda imao bi samo jednog delegata iz reda bošnjačkog naroda. O tome je kako uskoro profilirati većinu i u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ali i parlamentu Bosne i Hercegovine, razgovarali su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i gradonačelnik Doboja Obren Petrović. Iako kadar SDS-a, Petrović je zvanično dao podršku SNSD-u na entitetskom i državnom nivou. Za uzvrat, Dodik je obećao da će u novoj vladi Republike Srpske Doboj dobiti najmanje jedno ministarsko mjesto, i to na štetu DNS-a, čiji se kadrovi suočavaju sa smjenama. Nakon ministra prosvjete Maleševića i direktora Nove banke, danas je sa mjesta vršioca dužnosti generalnog direktora Željeznica Republike Srpske smijenjen Dragan Savanović. Ovo koliko mene Dodik posjetio Doboj, ja nisam imao posjetu za ove 4 godine ovih ministara i svi ostali na nivou savjeta ministara koji su bili iz SDS-a. Ja znam da boli istina, ali to je tako. Neki su dobili koalicijni mandat i nisu se odnosili prema tome. Oni koji su na taj način radili protiv koalicije u izbornom periodu neće biti tretirani kao dio većine koju mi prihvatamo, bili iz DNS.
Predizborna retorika osnažila je negativne trendove u Bosni i Hercegovini, zbog čega je u prethodnih pola godine pogoršana situacija u našoj zemlji, naveo je ovo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini podnoseći izvještaj pred Vijećem sigurnosti UN-a. Kao pozitivan pomak ocijenio je evropski put Bosne i Hercegovine. Zabrinjavajuća je eskalacija retorike kojom se pozivalo na podjele, govor mržnje i zastrašivanje birača obilježila je predizbornu kampanju u Bosni i Hercegovini. Postizbornu obilježile su pritužbe o neregularnostima tokom izbora. Pobjeda gospodina Komšića nad dosadašnjim hrvatskim članom predsjedništva Draganom Čovićem dovela je do situacije u kojoj je nekoliko zvaničnika iz HDZ-a, Bosne i Hercegovine i susjedne Hrvatske izbore proglasilo nelegitimnim, pa čak i nezakonitim i antidejtonskim, uprkos činjenici da su provedeni prema istim pravilima koja su se primjenjivala i tokom svih prethodnih izbora. Incko je govorio i o formiranju vlasti, ali je, kaže, prerano govoriti o mogućim koalicijama. Dok neki imaju politički cilj da mijenjaju postojeći sistem, to se ne može koristiti za negiranje zakonitosti procesa koji se odvijao u skladu sa zakonom i mirovnim sporazumom, niti se može zloupotrijebiti kako bi se opravdali budući bojkoti i blokade. Prethodni period je pokazao, kaže, i ozbiljne nedostatke u vladavini prava. I u ovom izvještaju to su nepoštivanje pravosnažnih odluka pravosudnih organa poput predmeta Ljubić, izbori u Mostaru, jednakost Srba kao konstitutivnog naroda u pojedinim kantonima, Sedić i Finci i srodni predmeti. Osim neprovođenja sudskih odluka, Bosna i Hercegovina se također suočava sa dubokim razočarenjem javnosti kada je riječ o naizgled upitnoj sposobnosti krivično-pravnog sistema da se pozabavi korupcijom i riješi problem organiziranog kriminala. Na primjer, u Banja Luci već duže od 7 mjeseci traju svakodnevni javni protesti, uključujući i demonstracije desetina hiljada građana u danima prije izbora, potaknutim onim što aktivisti opisuju kao vladino zataškavanje istine u slučaju sumnjive smrti Davida Dragičevića u martu. S obzirom na kompleksnu ustavnu strukturu i unutrašnje političke tenzije, porast broja migranata bi dalje, navodi, mogao dovesti do humanitarne krize. Kao svijetlu tačku na BH političkoj sceni u prethodnih 6 mjeseci navodi korake u procesu ka integraciji Evropskoj uniji. To je, kaže, jedna od rijetkih tačaka oko koje BH lideri mogu pronaći zajednički jezik. Novim nivoima vlasti uputio je 3 preporuke na kojima trebaju raditi, i to jačanju vladavine prava, stabilnost zvaničnih institucija i pokretanje ekonomskog razvoja. Austrijski kancelar Sebastian Kurz izjavio je u Prištini da je uspješan dijalog Beograda i Prištine i njegovo okončanje jednim zajedničkim sporazumom neophodno za postizanje mira, stabilnosti i sigurnosti na Zapadnom Balkanu, kao i za njegovu evropsku perspektivu. Predsjednik Kosova Hašim Tači smatra da ni jedan sporazum sa Srbijom neće imati smisla bez recipročnog priznanja i članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Duboko smo uvjereni da ukoliko je moguće postići sporazum, da niko neće biti protiv toga. Mi ćemo u potpunosti podržati ovaj dogovor i pretpostavljam da će i EU podržati, čak i ako taj dogovor bude uključivao razmjenu teritorije ili korekciju granice ili kako god da to nazovete. Jedno je jasno, bez mirne normalizacije odnosa između Kosova i Srbije, ni Kosovo ni Srbija neće imati sigurnu evropsku budućnost. U Sjedinjenim Državama u toku su izbori za Kongres i za vlasti saveznih država, na kojima demokrate mogu ponovo postati važan faktor na političkoj sceni i tako ubrzati odlazak predsjednika Donalda Trumpa, kojeg vide kao opasnu snagu. Izbori se održavaju 2 godine nakon predsjedničkih na polovini predsjedničkog mandata. Prva glasačka mjesta zatvaraju se u ponoć po srednjeevropskom vremenu. Amerikanci na biralištima odlučuju ko će upravljati Kongresom, birajući 435 članova zastupničkog doma i 1/3 od 100 članova Senata. Također biraju i guvernere u 36 od 50 saveznih država. Izbori koji se održavaju na sredini predsjedničkog mandata su ujedno i referendum o popularnosti prvog čovjeka Bijele kuće, te šansa opozicione stranke da preuzme kontrolu nad Kongresom. Analitičari i medijske kuće ne usuđuju se prognozirati pobjednika. Ovo su zaista izbori sa velikim ulogom i jesu referendum o predsjedniku i o pravcu u kojem je gurnuo u zemlju. Za demokrate ovo je prilika da isprave stvari nakon poraza u 2016. godini, i to na spektakularan način. Ne samo zbog polarizirajućeg efekta izbora iz 2016. godine, nego i zbog svega što se desilo ove 2 godine od tada, mislim da će glasači izaći na birališta misleći prije svega i najviše o Trumpu. Aktuelni američki predsjednik Donald Trump, koji je prethodnih dana pojačao retoriku u vezi sa najvažnijim pitanjima, dan pred izbore uspio je govoriti na čak 3 izborna skupa.
Moramo izaći na birališta sutra, moramo izabrati republikanski kongres. Moramo spriječiti plačljivce Chucka Schumera i Nancy Pelosi da izbrišu sve što smo postigli, a što sutra može biti izgubljeno. Republikanska većina u oba doma kongresa, koja je znatno olakšala djelovanje Trumpa u posljednje dvije godine, mogla bi biti poljuljana nakon izbora. Ankete za većinu u zastupničkom domu prednost daju demokratama, što bi moglo ograničiti provođenje Trumpove politike. Šanse da preuzmu i Senat, međutim, ne idu im u prilog, jer istraživanja pokazuju da će republikanci tu zadržati tjesnu većinu. Samo jedan način da se stvori plavi talas, a to je da zagazite u vodu i izađete na glasanje. Ne možete zaustaviti Trumpa s vašeg kauča, već samo izlaskom na glasanje. Nadam se da će svi izaći, bilo da je kiša, poledica, grad, nebitno. Danas je dan da vratite svoju demokratiju. Na ranim izborima glasalo je skoro 35,5 miliona Amerikanaca, što je čak 67,8% više nego 2014. godine, kada se također samo odlučivalo o većini u Kongresu. Ogroman je odziv. Mislimo da ćemo imati do 70%. U zgradi imamo oko 620.000 glasačkih listića, što je skoro duplo više od onoga koliko smo imali u 2014. i 2010. godini. Inače, prva glasačka mjesta zatvaraju se u ponoć po srednjeevropskom vremenu. Predizborna kampanja za kongres trajala je nekoliko mjeseci i za to vrijeme potrošene su milijarde dolara na reklame, letke i naljepnice. Ponovo vijestima iz naše zemlje. Nakon kriminalističke obrade u MUP-u kantona Sarajevo, Slaven Dakić, zvani Žućo, prebačen je u tužilaštvo kantona Sarajevo. Druga osoba koja je sa Dakićem bila na kriminalističkoj obradi u sarajevskoj policiji puštena je na slobodu. Oni su sinoć sa još jednom osobom uhapšeni na području Rogatice i Sokoca. Dakić je inače na optuženičkoj klupi u slučaju Danilo Cicović, kojeg tužilaštvo BiH tereti za krađu više od 200 automobila. Postupajući tužilac Sarajevskog kantonalnog tužilaštva odlučit će da li će za Dakića tražiti pritvor. Tokom sinoćnjih hapšenja pronađeno je nekoliko ukradenih vozila, među kojima je i jedan koji je navodno viđen kada su ubijeni policajci Davor Vujinović i Adis Šehović. Zbog dovođenja u vezu sa ubistvom dvojice policajaca u pritvoru je Srećko Trifković, još jedan od optuženih u predmetu Cicović. Novinari brojnih redakcija u Banja Luci su na skupu ukazali na to da je prošlo više od dva mjeseca od pokušaja ubistva novinara Vladimira Kovačevića, a slučaj nije riješen. Novinari poručuju da neće nijemo posmatrati kako se ugrožavaju medijske slobode. U međuvremenu iz policijske uprave Banja Luka podsjećaju na to da su identifikovane dvije osobe osumnjičene za napad. Svim zakonskim sredstvima borit ćemo se za naša prava. Nećemo dozvoliti da radimo u ambijentu u kojem se osjećamo ugroženim i u kojem ne možemo istinito informisati građane. Jedna je od poruka svim nadležnim institucijama ovog entiteta koji još nisu riješili slučaj pokušaja ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića. Sam Kovačević kaže sumnja da će ovaj slučaj biti riješen. Najbitnije je da se otkriju nalogodavci ovog napada, jer dva čovjeka koja se sumnjiče da su to izvršila su manje više nebitni. Umjesto njih mogao je biti bilo ko, a vrlo je bitno da se otkriju stvarni motivi i nalogodavci. Društvo koje ne cijeni novinare, ne cijeni demokratiju. Istraga još traje, a jedan osumnjičeni i uhapšeni nalazi se u pritvoru, dok je drugi osumnjičeni i dalje nedostupan pravosudnim organima. Tražimo od novog saziva Narodne skupštine da pokažu političku volju, predizborna obećanja, promijene krivični zakon Republike Srpske, tako da napad na novinara se tretira kao napad na službena lica, čime je zaprećene veće kazne i brže procesuiranje. Linija za pomoć novinarima u posljednje dvije godine zabilježila je 118 napada na novinare. Većina slučajeva nikada nije dobila sudski epilog. Podsjećamo, novinar Vladimir Kovačević metalnim palicama je teško pretučen 26. avgusta, a tužilaštvo je napad okarakterisalo kao pokušaj ubistva. Inovacije i tehnološki razvoj zemalja jugoistočne i centralne Europe tema je Unlimited foruma 2018. koji se održava u Sarajevu. Forum je značajan zbog spajanja zemalja jugoistočne i centralne Europe te Kine u okviru inicijative 16+1. Uz predstavnike brojnih kompanija bila je ovo prilika da mladi inovatori dobiju pažnju investitora. Bosna i Hercegovina mora raditi na povećanju konkurentnosti domaćih proizvoda. Međutim, sadašnje izdvajanje u nauku, inovacije i obrazovanje je izuzetno skromno, a upravo je Unlimited platforma pružila priliku mladima da rade u Bosni i Hercegovini. Posebno želim zahvaliti mladim ljudima u okviru samoga foruma, Unlimited foruma, koji su u stvari i najzaslužniji za kreiranje jedne mreže koja je okupila mlade inovatore,
ljude koji su pokrenuli svoje start-up kompanije iz IT tehnologija. Kina je spremna sa zemljama centralne i istočne Evrope raditi na stvaranju i unapređenju inovacija. Podržava sva preduzeća da ostvaruju saradnju inovacijama u skladu sa tržišnim pravilima i komercijalnim principima na osnovu stroge zaštite intelektualnih prava. Ovakve konferencije prilika su za priključivanje naše zemlje svjetskim tehnološkim trendovima. Potvrdili su ovo i predstavnici Srbije koji su podijelili iskustvo u izgradnji inovacionog ekosistema koji je donio 5 puta veća ulaganja u inovacije. Taj inovacioni ekosistem čine infrastruktura koje pripadaju industrijski, naučno-tehnološki parkovi, inkubatori i start-up centri. Zatim investicioni ambijent i fondovi, istraživačka zajednica i naravno pravni okvir. I posebno međunarodne relacije koje su nam pomogle da razumemo trendove i filozofiju sadašnjeg trenutka. Upravo cilj ove konferencije je da kroz neposrednu i otvorenu komunikaciju naši mladi ljudi, naše mlade start-up kompanije ostvare kontakte sa predstavnicima prije svega Narodne Republike Kine. Po informaciji došlo je preko 200 na ovu konferenciju. Danas je potpisana i zajednička izjava o saradnji u oblasti inovacija i tehnologije kao i izjava o izgradnji pametnog i sigurnog grada i memorandum o razumijevanju između grada Sarajeva i kineske kompanije Huawei. Završena je još jedna redovna sjednica Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Obilježena je kritikovanjem politike i porukama upućenim vlastima. Biskupi su se osvrnuli na trenutnu društveno-političku stvarnost, posebno razmatrajući implementaciju izbornih rezultata. Kada je riječ o tome koji popis stanovništva je relevantan, onaj iz 2013. ili 1991. godine, predsjednik Biskupske konferencije kaže: Aneks 7 nije proveden, nažalost. To znači nije ostvaren stvarni povratak ljudi koji žele i koji mogu, jer je bilo puno obstrukcija. Mora se uzeti današnja stvarnost. Mi ne možemo bježati od današnje stvarnosti. Onakva kakva jest. I dakle, oni koji su zapravo, sad kako će izborna komisija to rješavati, nije moje nadležnost. Kada je riječ o odlasku mladih iz Bosne i Hercegovine, crkva je obavezna da vodi pastoral da se mladi formiraju, a društvo, politika i država moraju pomoći mladima da zavole biti u svojoj zemlji i da svoj život organiziraju ovdje, rekao je kardinal. Mi ne možemo mladima obećavati ni posao. Međutim, prevažno je stvarati pozitivnu klimu da mladima se ne ogadi ova zemlja, nego da vole u njoj biti. Jadna država koja ne voli svoje građane. Biskupi su, između ostalog, razmatrajući imigrantsku krizu u našoj zemlji, pozvali sve mjerodavne strukture vlasti da pronađu najbolja rješenja. Ukazali su i na potrebu donošenja pravednog zakona o restituciji i denacionalizaciji imovine oduzete nakon Drugog svjetskog rata. U Radničkom domu u Varešu u toku je projekcija dokumentarnog filma Ratna bolnica Dobrinja, nastalog u produkciji udruženja Reakcija. Film govori ne samo o pretvaranju jedne ambulante u pravu bolnicu, već i o humanosti, upornosti i ratnoj svakodnevnici stanovnika ovog sarajevskog naselja. U Varešu je kolegica Lejla Aganović. Lejla, dobar ti večer. Dobro večer, Aida, tebi, dobro večer našim gledateljima. Pa nakon premijernog prikazivanja filma sredinom prošlog mjeseca u Sarajevu, ova izuzetno potresna, emotivna priča večera se pred publikom u Varešu, a Vareš nije slučajno odabran. Naime, fra Mirko Majdančić, župnik u ovom gradiću, jedan je od brojnih sagovornika koji se pojavljuju u filmu o Dobrinjskoj ratnoj bolnici. To je čovjek koji je u toku rata bio na Dobrinji i sa stanovnicima Dobrinje dijelio njihovu ratnu svakodnevnicu i tamo služio svete mise. U duhu njegovanja kulture sjećanja, ovaj film, kao što si rekla, produciralo je udruženje Reakcija, a nama je zaista izuzetno i zadovoljstvo i čast reći, na neki način se i pohvaliti da ovog filma ne bi bilo bez federalne televizije koja je producent filma, dakle o rađanju jedne bolnice u paklu rata unutar opkoljenog Sarajeva. Projekcija je upravo u toku, a mi smo zamolili naše večerašnje domaćine, fra Mirka Majdančića, dakle župnika, te Zdravka Maroševića, općinskog načelnika, da sa nama podijele svoje zapravo stavove o tome zašto je ovaj film važan.
kad se radi o umjetnosti, posebno o filmu, treba biti zabilježeno, treba biti predstavljeno javnosti, treba ostaviti za budućnost, jer to je nešto što će nas opominjati, znači u onom krajnjem što opomena treba da bude da se više nikada ne desi, da se više nikada ne ponovi. U vremenu koje je bilo izuzetno teško, bilo je toliko dobrih poteza, bilo je toliko dobrih ljudi, bilo je toliko nesebičnih ljudi, bilo je toliko dobrote da je gotovo za ne povjerovati. I mislim da je poruka filma, čini mi se ova, ne šta je neko nekome učinio, nego šta smo mi mogli, a možda propustili. Za sve naše gledatelje, evo informacije da ukoliko žele vidjeti ovu sjajnu priču, imaće to priliku da učine 29. novembra u programu Federalne televizije u prime time, tako da pozivam sve naše gledatelje da budu uz Federalnu televiziju 29. novembra i pogledaju ovu sjajnu priču. Za sve one koje smo zainteresirali da saznaju više, pozivam da budu sa nama i u okviru trećeg dnevnika kada ćemo i razgovarati sa našim domaćinima. Lila, za sada hvala. Bilo je ovo Lila Aganović iz Vareša, gdje je u toku projekcija dokumentarnog filma Ratna bolnica Dobrinja. U dnevniku toliko, poštovani gledalci, u nastavku Sportski blok. Najnovije vijesti ima Lemana Rašić. Hvala na pažnji, doviđenja.